turniru sjedećoj odbojci u Brčkom u organizaciji odbojkaškog kluba Invalida Brčko tradicionalno okuplja domaće premijer ligaše i vodeće ekipe iz Hrvatske i Srbije. Ove godine mečovi su odigrani između Oki Brčko, ekipe Drine i Sapne i ekipe Marsonije i Slavonskog Broda, dok je ekipa Feniksa iz Kikinde ipak odustala od učešća iz tehničkih razloga. Pehari za najuspješnije ekipe su osigurani i na kraju krajeva osigurano je jedno ovako prigodno druženje nakon završetka takmičenja. Mečevi u kojima je nastupilo nekoliko BiH i hrvatskih reprezentativaca i visok kvalitet prikazane odbojke odlična su priprema za novu sezonu ligaških takmičenja, a ujedno i prilika da se unaprijedi sportska saradnja, ističu gosti. Meni je izuzetno drago što nastavljamo našu sportsku i prijateljsku suradnju koja se nadam da će se proširiti još na nekoj višoj razini. Uvijek nam je drago doći ovdje, pogotovo kod vas, jer znamo imate pristojnu, dobru ekipu, tako da i u sportskom dijelu je uvijek to nama zadovoljstvo. Redovno smo na ovim turnirima godišnjim, a i u Premier ligi smo zajedno u istom rangu takmičenja, tako da jednu sezonu smo mi ovdje, drugu su oni kod nas u Sapnu, tako da imamo izuzetno dobru saradnju. Šef Odjeljenja za privredni razvoj, sport i kulturu Damir Bučević, otvarajući turnir, najavio je nastavak podrške domaćem klubu i razvoju sjedeće odbojke u Brčkom, ističući i sportski i društveni značaj sjedeće odbojke. Mi smo zaista jako zadovoljni Oki Brčko, koji je premijer ligaš na koji smo ponosni i evo, tradicionalno svake godine u vrijeme obilježavanja godišnjice naprave jako kvalitetan turnir sa kojim možemo biti i mi zadovoljni u vladi Brčkog distrikta, što nam daje podstrek da u budućem periodu osiguramo im kroz određene programe vladine dodatna sredstva kako bili što bolji i što kvalitetniji. Turnir je pod pokroviteljstvom vlade Brčkog distrikta održan u okviru obilježavanja 15. godišnjice Brčkog distrikta.